četvrte generacije, nastao je posle spora među najrazvijenijim evropskim zemljama oko zajedničkog rada na novom lovačkom avionu. Naime, Francuska je decembra 1983. potpisala sporazum sa Velikom Britanijom, Nemačkom, Italijom i Španijom o zajedničkom projektovanju evropskog lovca 2000. godine. Razmatrana su 4 predloga, 2 nemačka, britanski i francuski. Francuzi nisu odustajali od svojih taktičko-tehničkih zahteva koji su definisali novi avion, a bitno su se razlikovali od potreba ostalih učesnika u projektu. Kompromis nije pronađen, pa se Francuska sa svojim projektom povukla iz zajedničkog posla aprila 1985. i samostalno nastavila rad. Tako je Evropska unija dobila 2 lovačka aviona, francuski Rafale i britansko-nemačko-italijansko-španski Eurofighter 2000. Tehnološki demonstrator je nazvan Rafale A i poletao je jula 1986. godine. Na prvom probnom letu je postignuta brzina od 1,3 maha na visini od 12.000 metara. Na demonstratoru su leteli američki motori General Electric F404GE, jer je razvoj originalnih francuskih Snecma M88 još bio u toku. Ispitivanja Rafala A trajala su sve do prošle godine i završena su 865. letom. Kako su ispitivanja u letu uspešno odmicala, Francuzi su shvatali sve više da su stvorili odličan avion potpuno samostalnim radom. Znajući da takvu privilegiju mogu sebi da dozvole samo Amerika i Rusija, počeli su na repu Rafala da ponosno ispisuju broj leta koji je obavljao. Snimci koje gledamo nastali su na 437. letu tehnološkog demonstratora. Pored uobičajenih ispitivanja, Rafale A je prošao kroz proveru pogodnosti za službu na moru. Ovo je bilo neophodno jer je planirano da jedna verzija postane palubni lovac. Prva simulirana sletanja su izvedena na lažnu palubu na kopnu, a zatim na nosač aviona Clemenceau. Rafale A nije opremljen kukom za zaustavljanje, niti mu je ojačan stajni trap, pa pravo sletanje nije izvedeno, ali je utvrđeno da brzina u prilazu i upravljivost aviona zadovoljavaju mornaričke zahteve. Za prave ispitivanja na nosaču aviona sagrađen je Rafale M. Prošao je kompletne testove na nosaču Foch. Do sada je proizvedeno 5 prototipova. Pored Rafala A, razvijen je jednosedi Rafale C i dvosedi Rafale B za francusko ratno vazduhoplovstvo i Rafale M za mornaričko vazduhoplovstvo. Rafale D je urađen sa smanjenom radarskom vidljivošću, koja je postignuta boljim profilisanjem strejkova i spoja vertikalnog repa i trupa, smanjenjem nosa, nanošenjem tankog sloja zlata na poklopac pilotske kabine i sivom bojom koja delimično apsorbuje elektromagnetno zračenje. Osnovna borbena varijanta u francuskom ratnom vazduhoplovstvu će biti dvosed. Nakon rata u zalivu, Francuzi su na osnovu tamošnjih iskustava rešili da 2/3 aviona Rafale u borbenoj upotrebi budu dvosedi.
Zaključili su da je pilot suočen sa navigacijom, kontrolom vazdušnog prostora i traženjem zadatih ciljeva na zemlji prezauzet i nije uvek u stanju da sve te zadatke uspešno sam rešava. Zato je prvobitno projektovani trenažni dvosed Rafale B dobio pune borbene sposobnosti, ali je masa povećana za 350 kg i cena za 3,5% u odnosu na jednosedu varijantu Rafale C. Jednosed je poleteo maja 1991. a dvosed aprila 1993. Francusko ratno vazduhoplovstvo je naručilo 235 aviona, 140 dvoseda i 95 jednoseda. Isporuka operativnim jedinicama počinje 2002. godine, jer je prednost u proizvodnji dobila mornarička varijanta Rafale M. Naručeno je 86 primeraka mornaričke verzije koji treba da zamene stare palubne lovce F-8E Crusader i jurišnike Super Thunder. Prvih 14 Rafala M će se ukrcati na novi francuski nuklearni nosač aviona Charles de Gaulle 1998. godine. Rat u zalivu 1991. godine značajno je uticao na razvoj Rafala. Osim pomenutog prelaska na dvosedu varijantu kao osnovni tip, borbena dejstva u ratu su nemilosrdno pokazala da francuskom ratnom vazduhoplovstvu nedostaje moderni taktički jurišni avion za upotrebu u svim vremenskim uslovima, osposobljen za maksimalnu upotrebu naprednih vođenih ubojnih sredstava. Zato je avion dobio radar RBE-2 sa elektronskim skaniranjem, koga su napravile francuske firme Thomson CSF i Dassault Electronique. Radar takvih mogućnosti je prvi put stvoren u Evropi. Radar RBE-2 istovremeno može da prati i napada 8 ciljeva u vazduhu poluaktivno radarski vođenim raketama vazduh-vazduh Maika. Za dejstva po ciljevima na zemlji glavno oružje će mu predstavljati rakete vazduh-zemlja Apache, što je skraćenica od Arm Propulse à Charge Ejectable, dometa 150 km. Rafale je dvomotorni avion pogonjen sa dva turboventilatorska motora Snecma M88-3, potiska po 87 kN sa dopunskim sagorevanjem. U aerodinamičkom oblikovanju je primenjena koncepcija patka, kanari na prednjem delu aviona i delta krila sa produženim napadnom ivicom strejkom. Spada u kategoriju srednjih lovaca u koje se još nalaze MiG-29, F-18C i Eurofighter 2000. Rafale je u potpunosti proizvod francuske vazduhoplovne industrije i ni po čemu ne zaostaje za francuskim standardima, pa ni po ceni. Bazna cena pojedinačnog primjerka iznosi $55 miliona. Procenjeni razvojni troškovi ovog aviona treba da se zaustave na cifri od $5,5 milijardi i prema tvrdnjama u francuskom ministarstvu odbrane budžet do sada nije probijen. Proizvođač fabrika Dassault Aviation očekuje značajan izvozni rezultat, naravno sa malo oskudnijim varijantama naoružanja nego što će upotrebljavati francusko ratno vazduhoplovstvo. Međunarodna promocija aviona je započela u jesen prošle godine na izložbi aviona u Londonu i nastavila se ove godine u Parizu, kada su sva zainteresovana ratna vazduhoplovstva mogla da lete u dvosedom Rafalu B.
Najvažniji lovac bombarder za